Udruženje žena Bunka iz Debeljače organizovalo je sada već tradicionalni Baču bal koji je održan 16. septembra. Naša ekipa posetila je ovaj događaj i u nastavku priloga donosimo vam detalje. Imamo do 120-130 osoba, što nam je dobro i lepo, što nas podržavaju. Zašto je Baču bal? Zato što samo plaćaju 500 dinara kao ulaznicu, kao da nas podržavaju, ali svako nosi sebi šta hoće za piće i za jelo, za večeru. Muzičar je Djuri Zoltan, kao i obično, što on je organizator, mislim, on je za to. Članice ovog udruženja su izuzetno aktivne na svim manifestacijama, kako na nivou opštine Kovačica, tako i u okruženju. Naprimjer, sutra idemo u Zrenjanin u muzej sa bakinim kolačima dizanog testa, to traže, i jedna grupa ide u Idvor na dani šljiva, a jedna grupa ide, u stvari na tri strane idemo, i jedna grupa ide na Čajanku u Temerin. Tako da smo morali da se organizujemo tako. 30. septembra očekuje nas i manifestacija pod nazivom Dani kukuruza. Šta je ono što će biti organizovano u okviru ovog dana? Biće još takmičenje u krunjenju kukuruza dece od prvog razreda do četvrtog, od četvrtog razreda do osmog razreda, skakanje u džaku i vučenje konopca. I izložbe će da bude okolina, mislim, naše druženje, mislim, s kim se družimo mi u okolini opštinsko, to će da, oni će da budu tu. Svi će da budu dobiti štandove i svi će da donesu šta donesu. Sljedeći Baču bal zakazan je za 30. septembra.